na terenima Partizana na Kalemegdanu u nedelju održano finala Red Bull King of the Rock turnira. U košarci 1-1 pobednik Dušan Domović iz Novog Sada predstavlja će Srbiju na svetskom finalu koje će se 21. septembra igrati u zatvoru Alcatraz u Americi. Na finalnom turniru nastupilo su 64 najbolji igrači iz Niša, Kragujevca, Čačka, Novog Sada i Beograda. U revijalnom delu turnira 8 poznatih sportskih novinara odmerili su snage u igri 1-1. Novinari koji su nastupili na turniru su Luka Tešanović, Vuk Brajović, Ivan Tešanović, Saša Simić, Ivan Jovanović, Nikola Janković i Dragutin Stojmenović. U finalu Dragutin Guta Stojmenović je pobedio Luku Tešanović i dokazao da je trenutno najspremniji novinar u košarci.